Izgradnja mosta preko Toplodolske reke omogući će da se do Toplog Dola stiže preko Zavojskog jezera. Ova kapitalna investicija, prema rečima direktora hidroelektrane Pirot Ljubomira Stojanovića, biće realizovana ove eventualno naredne godine. Jer je to pristupni put nama do Brane pre svega, a potom veoma značajan objekat za razvoj turizma u tom delu Stare planine. Ono što bih još istakao za ovu godinu, a što je dugo u nekom ranijem periodu najavljivano, a nismo imali dovoljno dobru projektnu dokumentaciju, sada to imamo i u toku ove godine bismo trebali da realizujemo projekat obeštavanja i uzbunjivanja stanovništva kako nizvodno od Brane, tako i duž reke Nišave kroz sam grad Pirot, jer je u ranijem periodu bilo prilično primetbi na to da građani koji borave leti pored Nišave, znači na našem lepom keju, ne mogu da znaju tačno kada mi počinjemo da radimo. Stojanović kaže da se kompletira i projektna dokumentacija za remont tunela. Rezultati su nam takvi da je tunel, objekti koji su u sklopu akumulacije Zavoj, objekti nizvodno, objekti i oprema u samoj hidroelektrani i mašinskoj hali po pitanju pouzdanosti i pogonskoj spremnosti na visokom nivou i zaista nemamo razloga zbog toga da ulazimo u veliki remont oko ove godine koji inače planiran elektroenergetskim portfolijom Elektroprivrede Srbije, ali ćemo zbog svih tih stvari da ukažemo na to i da pokušamo da veliki remont koji će trajati možda i 90 dana ili više pomerimo za narednu godinu. Protekle godine hidroelektrana Pirot proizvela je 145 miliona kilovat časova, što je bilo 2,5 puta više od planiranog. Ove godine predviđen je manji obim proizvodnje, kaže Stojanović, i dodaje da je planirana proizvodnja za ovu godinu 55 miliona kilovat časova. Po pouzdanosti proizvodnih kapaciteta, hidroelektrana Pirot jedna je od najboljih proizvodnih jedinica u sistemu Elektroprivrede Srbije za prošlu godinu.